Dođe smo do onog najvažnijeg dijela našeg Mevludi Šerifa, a to je Vadu Nasihat, pa Bujrom, Hafize, Kenane, uzmi riječ. Ovi tamo sestre, nek se malo umiri, jel ba? Jedno bilo je na šeima na rađiti, ismila je na hrani rađiti. Alhamdulillahi wa lihi salihin, wa salatu wa salamu ala sidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta idha šita tajalu l-hazna sahlan sahla. Hvala dragom gospodaru na njegovim neprojenim blagodatima. Molimo dragoga Boga sve zajedno da nas počasti da te blagodati spoznajemo kroz njihovo trajanje i da nas zaštiti od dana kada ćemo neki od darova njegovih početi cijeniti samo zato što smo ga izgubili. Amin. Salavat i selam njegovom posljednjem poslaniku i najboljem čovjeku koji je ikada živio i koji će ikada živjeti, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Svjedočim da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga i svjedočim da je Muhammed posljednji od poslanika njegovih. Molim dragog gospodara da i meni i vama ovo čovjek, ovo svjedočanstvo čuva tako što će nas počastiti da ga živimo u svojim životima. Amin. Draga braćo i sestre, zaista mi je drago biti ovdje. Hvala Allahu. Dolazio sam i ranije u ovu džamiju, ali evo prvi put imam priliku da vam se obratim i da u mjesecu rođenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a ujedno i u mjesecu njegovog preseljenja, da se podsjetimo kako je taj njegov put išao i kako nas je ostavio na jasnoj stazi koju ako budemo slijedili, nama su noć i dan jednako jasni. Ono što je na samom početku bitno jeste da znamo kako nam je to Asim Efendi lijepo u namazu, u akšan namazu poručio, učeći kur'anski ajet, قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. Reci o Muhammede, ako Allaha volite, onda meni slijedite. Allah će vas tada voljeti. Samo ona osoba koja slijedi Hazreti Pejgambera sallallahu alejhi ve sellem može ući kod gospodara. Svaka vrata mimo vrata Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana su zatvorene. Prije njegovog poslanstva mogao insan ući na vrata Isa pejgambera kojeg mi volimo. I Ibrahima pejgambera kojeg mi volimo. I mi sve pejgambere vjerujemo i sve njih volimo. Ali od poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana jedino kroz vrata kelime i šehadete u džennet možeš ući. I mi smo, to je vama, braćo i sestre, poznato, posljednji narod koji je kompletan ili u većini primio islam. Niko iza Bošnjaka i Bošnjakinja više nije ušao u islam kao narod. Zato je ogromna odgovornost na nama i zato svakih gotovo 50 godina mi moramo dokazati da nam je naš din teži od krvi naše i od života naše. Prije nego što počnem o životu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, odabrao sam da vas podsjetim na kur'anski ajet koji vi svi znate jer je u suri Duha, sura jutro, a vi znate da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen ujutro. I ko je hasta i ko je u noći, kome je teško, samo kaže da mi je dočekati jutro. Resulullah se rodio ujutro i počastio nas je gospodar da nam poslanik dođe sa izlaskom sunca toga dana. I onako kako je svanulo sunce toga dana, materijalno svanulo je sunce duhovnog dana koji će potrajati dokle god se kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To duhovno sunce, evo i u Bosni, zahvaljujući našim gazijama i našim šehidima i svima vama koji podižete svoje porodice na la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, na sečdi, to duhovno sunce neće ako Bog da nikada zaći. Sa sunnim danom, tek kada se prestane na dunjavu govoriti Allah, Allah. A mi, hvala gospodaru, mi govorimo Allah, Allah. U toj suri gospodar kaže وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَ. O Boži poslaniće, tebi će Allah dati, pa ćeš ti biti zadovoljan. Tebi će Allah dati, pa ćeš ti biti zadovoljan. Na dunjaluku kako da ne bude zadovoljan kad je svoju misiju ispunio. Preselio je na ahiret,
a 90% stanovnika njegovog šireg okruženja su postali muslimani i muslimani. 130.000 ljudi, muškaraca i žena. Na arabijskom polotoku je možda bilo ukupno 200.000. 130.000 koji su mogli doći, mnogi su bili hasta, pa ostali u svojim kućama. 130.000 ljudi na njegovo pitanje, sallallahu alaihi wa sallam, jesam li vam ja prenio Kur'an? Rekli su, jesi Božji poslanić. Allah mi je već na dunjalu dao. I danas, kako je on kazao, sallallahu alaihi wa sallam, ne zna se jel bolji početak ili kraj ovog umeta. Kaže, moj umet je poput kiše. Ne zna se jesu bolji oni prvi što dođu ili oni posljednji što dođu. Ali zapamtite da je jedan alim spjevao u stiru šta on hoće od Resulullah. Allah će mu dati, pa će on biti zadovoljan. Kaže njemu, Resulullahu sallallahu alaihi wa sallam, ovaj alim, kroz stih jedan. Elem jerhamke rahmanu fi surati duha. Zar ti se nije o Božji poslaniće Allah smilovao milošću koja nadilazi sve milosti? Kaže, da ću ti ćeš biti zadovoljan. Fahašake entarda wa fina mu'adzab. Pa ti, Allahov poslaniće, nemoj biti zadovoljan dokle god ima, pa makar i jedan koji je od tvog umeta bio, da neće u džennet ući. Nemoj, Allahov poslaniće, dokle god ima jedan insan koji je govorio la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nemoj ti, Božji poslaniće, zadovoljan biti. A gospodar je obećao da će ti dati, da ćeš ti biti zadovoljan. Zato se, evo mi u mjesecu Reviju Levelu, podsjećamo na onoga koji nam je uzor, na onoga koji je naš imam, na onoga koji je naš ogledalo. Svaki vjernički postupak, svaki vjernik i vjernica, kada god nešto uradiš, i danas se puno zna o halalu i haramu, braće i sestre, ja bih vas zamolio da malo znamo o Allahu i Rasulullah. Onda će ti puno lakše biti. Jer kad ti ljudi nagomilaju harame, ili kada ti počnu pričati preširoko o halalu, ti se samo zapitaj da li je to u skladu sa tvojim kelime i šehadetom. Ako ne možeš Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u nečemu zamisliti, nemoj to ni činiti. Ako ne možeš njega zamisliti, i zanimljivo je, draga braćo, valjalo je živjeti 63 godine među ljudima. Da nikada nikome nije ništa slagao. Nikada nikoga nije prevario. Svoju rodbinu je obilazio. Sa svojim neprijateljima je toliko pravedan bio da su više njemu vjerovali nego jedni drugim. Zamislite tu veličinu i tu ličnost. Na samom početku da podijelim sa vama prvi princip koji bi morali imati. Ja vas molim, ako u džamije dolazim, taj princip moramo prenijeti. Naš narod je najblaže rečeno ishaviješten. Najblaže rečeno. Kada ste imali 40 godina i više jednog sistema vrlo agresivnog, koji je iz škola, sa fakulteta, iz policije, iz vojske, iz javnog života, ne marginalizirao vjeru, nego je izbacio doslovno. Nisi mogao reći javno uopće o tom. Naš narod se sada suočava sa posljedicama toga. Ali kakve je to veze ima sa Resulullahom? Sallallahu alaihi wa sallam. Vi znate da samo ono što se vezuje za Allaha ima težinu. Ti i ja, ako imamo srce vezano za Allaha, imamo težinu. Ako nemamo, kada umremo, zemlja zemlju. Kada si za gospodara se vezao, za njegovog poslanika, za njegovu knjigu, tada si se vezao za ono što ostaje. Prvo što bih vas zamolio, molim vas, nemojte da mi koji evo dolazimo u džamije, koje Allah počastio, da slušamo prelijepi mevlud, pa da slušamo prelijepe riječi koje nas podsjećaju na onu ličnost koju, ako ne upoznaš, sve ti je prošlo. Posljednji dar gospodara do sudnjega dana je Kur'an i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli koliko ima možda ljudi oko nas koji su upravo zato što su ishaviješteni daleko od toga da mogu biti sa nama. Evo večeras. Koliko u tvojoj rodbini možda ima nekoga ili u mojoj rodbini ko će se meni i tebi zavrat, kad će ti kazat što mi nisi u posljednjem poslaniku nešto rekla? Nano, što mi nisi, što me nisi pred sebe stavila pa rekla, ti trebaš kćeri čast i obraz svoju čuvat. Allah ti je tijelo povjerio, a poslanik put pokazao. Sretna ćeš biti kada uđeš u brak, sretan ćeš momak biti kad uđeš u brak, pa kreneš životom moralno. Kaže gospodar u Kur'anu Kerimu,
em lem jarifu rasulahum fahum lahum munkiru. Zar oni ne znaju svoga poslanika? Zar oni ne znaju svoga poslanika pa ga zato negiraju? Draga braćo i sestre, glavni razlog zašto ljudi negiraju poslanika je što ga ne znaju. Glavni razlog zašto se vrijeđa poslanik jeste da se iskrivi slika o njemu. Nedavno sam bio s dvojicom naših Bošnjaka koji žive u Njemačkoj i kažu mi jedan Njemac primio islam. Pitali ga kako, kaže, radio kod njega neki muslimani, tražio dozvolu da ode na hađ, trebalo mu 25 dana. I kaže njemu ovaj Njemac, pa šta vi radite na hađu? Kaže, mi vjerujemo u jednoga Boga. Odemo u Meku, tamo je kuća koju je Adem sagradio, ali islam. Prvo Meleki, pa Adem, pa Ibrahim, ali odemo tamo, klanjamo namaz, objasni on tava, objasni on njemu. Pa kaže, gdje idete poslije? Kaže, pa idemo u Medinu. Pa kaže, ko je u Medinu? Kaže, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa šta radiš onda? Pa kaže, odi njemu na mezar, klanjam u njegovoj džami, proučim dovu da me Allah počasti njegovim šefatom. I kaže, pa dobro, kaže, hajde ti ide, ali kaže, pozdrav tog svog poslanika. Kaže, ja došao u Meku, obavio sve, otišu u Medinu, da kontam, šta ću, onaj Hans? Pozdravio poslanika, što ću, ja kažem, ja, Resulallah, pozdravio te Hans. Kažu mi ova dvojica momaka, kad se vratio taj musliman sa hađa, kažu mu u fabrici, kaže ovaj poslovođa Hans, kaže, on ti je, kaže, kod vas otišu u džamiju, primio se. Pa kaže, kako? Pa kaže, usnio je Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, usnu. On mu rekao, ja sam posljednji poslanik, ti mene pozdravljaš, a još me nisi prihvatio. Još me, kaže, nisi prihvatio. I zato sve ovo što se dešava, sve ovo što se dešava, što vidite, vjerujte da će samo povećati ljubav iskrenih srca prema onome koji je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je bio poslanik i on nam je dao kako bi trebali živjeti. Ja vas molim, prvo mi dajte da poznajemo svoga poslanika. Gledajte, čovjek hoće da kupi, evo danas, to je loše reći, hoće da kupi ljubimca, hajvana. Kupi knjigu da bi znao kako prema hajvanu. Znam li ja kako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se obhodi prema insanu? Kako se obhodi prema svojoj hanumi? Kako se njegova hanuma obhodi prema njemu? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Vama je u pejgamberu, ne u nama. Ne u ljudima koji su nasljednici pejgambera. Ne u imanima. U imanima samo u onoj mjeri u kojoj mi slijedimo pejgambera sallallahu. U njemu vam je uzor. Kako je on obhodio se prema svojoj djeci? Kako je on stao pas na seždu? Allah vam drago. Nema namrštenog lica, pa mu se Hasan i Husein popnu na leđa. I on je na seždi dok kaže njima ne dosadi. Pitaju ga Božji poslaniče, što nisi malo krenuo pa da oni siđu. Kaže, nisam htio da im pokvarim čaj. To dijete neće zaboraviti. Ako ti i ja klanjamo namaz pa udarimo svoje dijete, prvo što će povezati sa namazom jeste da smo udarili. A jel to u ešhedu ene Muhammede Resulullah? Jel to u skladu sa ešhedu ene Muhammede Resulullah? Zato mi imamo ovaj mjesec reviju Evel da osvježimo sve one sadržaje iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa da i onda živimo kroz salavate, kroz pozivanje ljudi, kroz činjenje dobra tokom čitave godine. I opet čekamo da dođe reviju Evel, da opet osvježimo svoje sjećanje. Jedan ahba bio na hađu u Meki, na umri, i kaže, obuko je ihram da obavi umru. Međutim, kad je krenuo prema Bejtullahu, otvorio taksista vrata, kaže, Medina, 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 kaže, Resulullah, Resulullah, on ušao taksi, a nije još obavio umru. Na pola puta pita ga ovaj taksista, kaže, što si ušao, kaže, ti si krenuo da obaviš umru. Pa kaže, ti mene pitaš da idemo Resulullah, opće ću ti ja reći, kaže, neću. Otiću zijaret Resulullah i vrati se, to je 800 km, 400 vamo, 400 vamo. Poselam ga, klanjat namaz u njegovoj džami i vrati se vamo. Ono što iz njegovog života, draga braćo i sestre, moramo posebno učiti. Ja bih vas zamolio da tu riječ čuvamo. Ona nam je značajna. Kada je budemo čuvali, vjerujte da u svim aspektima našeg života bit će nam puno bolje. To je riječ emanet. Vjerujte, ovaj mevlud, ako bi išta volio da ponesete sa sobom, poneste riječ emanet. Allah je nama dao emanet da ga vjerujemo. Mi smo ga, alhamdulillah, vjerovali. Allah nam je dao emanet da poslanika prihvatimo. Mi smo ga, alhamdulillah, prihvatili. Allah nam je dao emanet. I gledajte, draga braćo i sestre,
kada je jednog alima pitao njegov sin, kaže, mogu li ja, kaže, babo, činiti grijeh? Kaže, može slobodno, sine, ali nemoj samo koristiti ono što ti Allah dao. Pa kaže, babo, onda kako ću činiti grijeh kad mi je sve Allah dao? Emanet je riječ koju bi vas zamolio da posebno pazimo. Najprije, zato što je to nadimak Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Njegov nadimak je el-emin. I da znate da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, men la emanete lehu la dine lehu. Onaj ko nema emaneta, nema ni vjere. Danas u Bosni, mi koji je Allah počastio da živimo, moramo se podsjetiti na svoje emanete. Moramo se podsjetiti koliko je značajno da emanet vjere prenosimo drugima. To je najveći emanet. Ja sam mnogo puta susreo se sa ljudima koje Allah počastio i otvorio im dunjalučka dobra. Kada ta dunjalučka dobra ne prati ono najveće dobro koje nadilazi dunjalu, vjerujte da je taj imetak i to sve što iza sebe ostavi samo razlog da se njegovi sinovi i kćeri međusobno posvade do kraja života da ne govori. Emanet je toliko značajna riječ da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je napuštao Meku i kada je odlazio iz Mekke, ostavio Hazreti Aliju radijallahu anhu, ostavio Hazreti Aliju u svojoj postelji. Sablje su bile oko kuće Resulullah, Hazreti Alija je u kući. Pitaju ga ashabi, kaže, kako si spavao, Alija? A znaš da su okolo dušmani. Kaže, Hazreti Alija, nikada ljepši nisam u životu spavao. Onaj ko spava u pokornosti Allahu, spava najljepši. Njegova duša se odmori, njegovo srce se okrijeti, njegove misli se pročisti. Ujutru je Hazreti Alija istim onim ljudima koji hoće da ubiju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, istim onim dušmanima koji su napravili spletku i zamku da njega ubiju, naredio je Alija, vrati im njihov imetak, jer su oni ostavljali kod mene svoje imetke. Nije bilo banaka, nego je Muhammed bio toliko poštovan, toliko uvažavan sallallahu alejhi ve sellem, da su njemu ostavljali dragocjenost. Pa ova ostavi ogrlicu, pa ovaj ostavi neki zlatnik. Kaže, vrati, o Alija, vrati im emanet. I zbog toga meni je drago što sam ovdje kod Muhammed Efendije. I sjećam se kada nam je Alija Efendija, profesor Tvrtković, 99. od 2000. godine, rekao jednu prelijepu rečenicu. Kaže, mi često za Muhammeda kažemo alejhi salam, a to ne smiješ kazati, nego moraš kazati alejhi salatu wa salam. Neka njemu salavat salam. Jer je gospodar u Kur'anu rekao, inna Allahe wa melaiketehu, zaista Allah i njegovi meleki donosi salavat na poslanika, o vjernici, sallu alaihi wa sallimu teslima. O vjernici, i vi doneste salavat i poslanika posalamite. Subhanallah, gledajte detalje. Kada doneseš salavat i salam na poslanika, znaš što je gospodar upravo u ovom ajetu, pitanje to je maneta. Gospodar je rekao da oni meleki donose salavat na poslanika. Da bi svakome ko pomisli da njegov salavat nešto poslaniku znači, Allah je rekao njemu, to ništa ne znači. To tebi znači. Jer njemu Allah i poslanici daju salavat selam. Ali tebi znači kada na njega salavat selam doneseš. I zato je poslanik rekao, ko na mene jedan salavat donesi, Allah na njega donese 10 salavat. Emanet, draga braćo i poštovane sestre i majke, emanet je ključna riječ koju s ovog mevluda hoću da ponesi. Emanet je toliko značajan, toliko bitan. Emanet bračnog druga. Kada pomisliš da se za svoga bračnog druga ne trebaš boriti, ti si ga podcijenio, misliš da si ga dostojan, ne. Bićeš dostojan tek kada Allah tebe i nju, ili njega i tebe počasti da uđete zajedno u džennet. Prije toga borimo se jedni za drugi. Svaka stvar i sve što ti Allah dadne je emanet. Vid je emanet, sluh je emanet, imetak je emanet, vlast je emanet. Sve su to povjerenje. A gospodar kaže, وَلَّذِينَهُمْ لِي أَمَانَاتِهِمْ وَأَهْلِهِمْ رَاعُونَ. Oni koji čuvaju svoje emanet. Ja vidim danas ljude, Allah dobije vlast. Hoda ko da nije na zemlji. Samo zato što će dobiti nešto više dunjaluka. Pa jesi li ja da ne bio razmislio koliko si života na svoj vrat natovario?
Koliko ćeš biti kod Allaha odgovorniji od mene ili od onoga ko nije na vlasti? Ušao si, dobio si emanet. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Zeru, kaže: Ebu Zere, nemoj ti u vlast, jer je vlast emanet, a na sudnjem danu je tegoba i Allah salamet, osim onome koje uzme s pravom, kvalifikovan i obavi ono što Allah od njega traži. A koliko je ti malo, sve je emanet. I zato je meni drago da stasavaju nove generacije, koje vašim trudom, koji ste sada u džami, nemaju više onih predrasuda koje su nama u prošlom sistemu nametnuli. Kako je kad se držiš vjere, ti si zaostao. Kako kad klanjaš namaz, ti imaš problem sa svojom pavićom. Ne, ne. Stasavaju generacije, alhamdulillah. Zahvaljujući onima koji su čuvali islam u onom teškom periodu. I evo ga, alhamdulillah, sada nas, koje su u stanju da ponesu emanet. Ovdje hoću, prije nego što završim ovih zadnjih 5 minuta, da vam pokažem koliko je emanet u životu Resulullah sallallahu alaihi wa sallam bio teško. Znalo se desiti da bude na namazu, pa presela mi Božji poslanik brzo, desno i lijevo. Onda istrči iz džamije, uđe u svoj sobičak koji je bio pored džamije. Kažu mu plemeniti ashabi: Božji poslaniće, vidimo te da si brzo izašao, obično ostane sjediti za namaz. Kaže: sjetio sam se da mi je čovjek jedan donio nešto od sadake, pa mi je to ostalo, nisam stigao da podijelim. Potrčao sam da to ne ostane ni trenutka u mom posjedu, moram to proslijediti dalje. Takav emanet. Kakav je to bio čovjek? Prvak svih ljudi. Da je Omer došao kod Ebu Bekra, kaže: Ebu Bekra, ima li kod tebe šta da se jede? Kaže Ebu Bekr, kaže, podiže svoju košulju, zavezao kamen na stomak, da želdac prevari. Kaže: nema ništa kod tebi da se jede. Kaže: nema. Omer mu pokazuje: i ja zavezu. Hajmo kod Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Dođu kod Božijeg poslanika i kažu: Božji poslaniće, ima li kod tebi šta da se jede? Podiže Božji poslanik košulju, on njemu 2 kamena na stomak. Po 7 dana se vatra ne zapali u njegovoj kući. Po 7 dana. U isto vrijeme, iza jedne od bitki dolaze mu, kažu: Božji poslaniće Mubarek, postao si najbogatiji u Medini. Kaže, jedan od ashaba koji je preselio, bio je najmučniji među nama, nema nikoga od nasljednika. Rekao je: kada preselim, ovo nije muslimanima, nego sve što imam pripada Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Sve, 7 bašći imao oko Medine. U istom trenutku Resulullah kaže: ne, ne, to pripada, kaže, svim muslimanima. A moja porodica, koji drugi muslimani, mogu jesti kada plodovi sazriju i ne smiju sa sobom ništa ponijeti. Tu će jesti što mogu da pojedu, popiti vode koja je bila, izvori su tu bili, kaže, ali ne smiju sa sobom ništa kući ponijeti. Subhanallah. Kako je čuvao emanet? Toliko je čuvao emanet odnosa sa gospodarom, da u tom malom sobičku u kojem je ujedno i ukopan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, toliki je taj sobičak bio, draga braćo i sestre, da kada bi htio na seždu Resulullah da padne, da je njegova hanuma morala pokupiti svoje noge, da bi on imao gdje glavu da stavi. Ima li kod muslimana, nas koji smo ovdje, da živi u toliko kvadrata? Svi mi, alhamdulillah, treba, Allah je dao nama blagodat, ali sjetite se da je on tako živio. I on je nama pokazao kako treba da žive oni koji su prvi. Kako treba da se odnose prema materijalnim bogatstvima. Kaže, u noći bi plakao, pa mi Hazreti Aisha rekla: Božji poslaniće, zašto plačeš? Allah je, kaže, oprostio sve tvoje grijehe i koje si učinio i koje ćeš možda učiniti. Kuranskim tekstom. Tada je rekao rečenicu: zar da ne budem zahvalan rob svome gospodaru. Emanet je, glavni je emanet proći kroz ovaj život, ovaj kratki dunjalučki život, da se čuva dobra. Najprije kod Allaha dželešana. Kad te u kabur spusti i kada ona zemlja počne udarat po bašlucima, da ti kažeš: alhamdulillah, ovo je dan moje radosti. Jer sam ovdje svjestan bio i tako živio, svjestan da napuštam ovaj život. Gradio sam ahiret i dunjalu. Dunjalu gradio, a da nisam rušio ahiret. I nikada, i gledajte danas, ja vas molim posebno kod omladine da to razbijate. Danas smo mi fascinirani rezultatima. Pa se fasciniramo time da neko ima imetak, a ne gledamo kako ga je stekao. Recite, sine, kćeri, bolja ti je marka od halala nego milijarda milijardi od harama. Bolje ti je da se voziš autom 80. godina napravljenim, ili da se voziš tramvajem i trolejbusom,
nego da uđeš u auto koje ti nije halal. Glavna poruka me vuda u kontekstu je manetaj. Resulullah nije fascinantan zato što je napravio velike rezultate, nego što nije srušio ni jedan od svojih principa dok je dolazio do tih rezultata. Ni jedan. Nikada nije slagao, nikada nije obmanuo, nikada nije prevario, nikada. I učimo svoju djecu. Gradi dunjalu, a nemoj molim te sine, nemoj molim te kćer, nemoj da rušiš svoj ahiret. Allah hoće da gradiš i dunjalu, da budeš srećan i sretna i da bude, ako Bog da, na ahiretu za tebe pripremljena. Završu samo sa Hazreti Enesom ibn Malikom radijallahu anhu, koji je 10 godina bio u službi Rasulullah. Mati ga je dovela kod poslanika i rekla: Boži poslaniće, emanet, on je s tobom od sada. 10 godina ga je taj dječak, 9 godina imao kad je došao u društvo Rasulullah, 10 godina je služio Rasulullah. Non stop sa njim bio. Kaže, nikada mi Boži poslanik za nešto što sam uradio nije rekao zašto si to uradio. Niti za nešto što nisam uradio, zašto to nisi uradio. 10 godina. Pred preseljenje, majka ovog Enesa je rekla: Boži poslaniće, demu, kaže, prouči neku dobu. I Rasulullah je proučio dobu. Allahumme, atil umurehu, wa aktir waladahu, wa barik lehu fi malihi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: podaj i ovo šta je, koje su vrijednosti koje treba mumin i mumika tražiti. Kaže: gospodaru, podaj mu dug život. Ako si vjernik, moli Allah da ti dade dug život u zdravlju, da Allahu ibadetiš. Drugo, kaže Rasulullah, podaj mu brojno potomstvo, nek ima hajli potomstvo. I kaže: podaj mu, gospodaru, obilan imetak, halal imetak. Hazreti Enes je živio 100 godina nakon Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. 100 godina je živio iza Rasulullah. 100 godina, živa muđiza Božijeg poslanika. 100 godina. Ako je generacija 40-50 godina, 2 generacije su ga popratili. Niko nije imao više djece od njega. I niko nije bio i učni od njega halal. Zanimljivo je kako je rekao kad su ga pitali: a šta ti je najveća želja? Kaže: a najveća mi je želja pred preseljenjem, rekao, da na sunnijem danu mene moj Resulullah zove i da mi kaže: Enesčiću, onako kako me je dozivao na dunjalku. Jer nikada mu nije rekao Enese, nego: Enesčiću, da nam to dodaj, da nam to uradi. Enesčiću, i da me on zagrli. Kaže: to mi je najveća želja. Brojno potomstvo, brojan imetak, sve je to u redu. To su dunjalučka. Ali ako te zagrli Resulullah, Allah ti se smilo u džennetu svakog. Ja molim gospodara da čuvamo svoje manete, povjerenje, da vas sve nagradi što ste došli, da nas Allah počasti zajedno do učenja, tu budemo druži njegovog videa. Amin.